Milane, mi smo na građevini koju vaša firma radi. Ja ću vas zamoliti na samom početku da predstavite sebe i firmu. Pa ovako, ja sam Milan Đelić, vlasnik firme Inoin Gradnja. Pre toga je to bilo Inoin Engineering. Tako smo krenuli, radimo 7 godina. Već inženjer sam arhitekture i rešio sam da se bavim izvođenjem građevinskih radova. I od samog početka do danas mi, izvinjavam se, aha, trenutno izgubio sam nit. Aha, dobro. Da nastavim da pričam vezano za firmu. Da. Dobro. Na samom početku mog rada imao sam, da kažem, ajde i sreću da krenem da radim veći objekat. Za mene je to bio veliki objekat, 1500 kvadrata, stambeni objekat. I to nisam smeo da propustim kao šansu za rad. Bez nekog velikog radnog iskustva na izvođenju radova sam krenuo to i sve je to prošlo dobro. Nakon toga godinama radimo visokogradnju, stambene objekte i privatne i firma je rasla. Koji je ovo stambeni objekat po redu vaš? Ovo, na ovoj lokaciji, šesti stambeni objekat koji radimo i počeli smo sedmi objekat da radimo. To su objekti po tri etaže, po pet etaža i u suštini smo ih vrlo brzo radili i nikad nismo imali nekih problema, ni što se tiče pogleda na radu, ni što se tiče same organizacije. Vi ste firma koja se bavi isključivo građevinskim radovima, izvođač, imate investitore, projektanti i tako dalje, koji rade svoj deo posla, ali nisu u sastavu vaše firme, je li tako? Pa nisu u sastavu moje firme, moja firma se bavi samo izvođenjem građevinskih radova, odnosno vršenjem usluge u građevinarstvu, ali sa firmom s kojom smo odradili ovo nasilje, mi smo jedan tim koji od početka do sada ne menja svoje pravila i to funkcioniše dobro. Koliko radnika imate? Pa 10 radnika su. Smatrate da je to dovoljno ili ponekada tražite podizvođače, saradnike? Tražim podizvođače da uskoče kad imamo veći deo posla na određenim pozicijama i imam nekoliko izvođača sa kojima sarađujem u mom poslovanju.